prilikom vaše prve posjete ljekaru dolazite na konsultativni razgovor gdje se prilažu nalazi ukoliko pacijent ima prethodne postupke, odnosno bilo kakve laboratorijske obrade. Nakon što je ljekar na osnovu datih priloženih nalaza obavi anamnezu pacijenta, slijedi ultrazvučni pregled gdje će ljekar obaviti gdje ljekar može uočiti stanje ženskih reproduktivnih organa. Šta se može uočiti na ultrazvuku? Ono što se može uočiti na ultrazvuku jeste stanje maternice, odnosno unutrašnjost maternice, stanje rezerve jajnih ćelija, odnosno stanje jajnika. I to je kao jedna prva stepenica, glavna stepenica što se tiče žene. Druga faza se odnosi na muškarca gdje se radi spermiogram. Spermiogram to je nalaz koji predstavlja reproduktivnu sposobnost muškarca. Na samom spermiogramu postoji tri glavne stavke. Prva je znači brojčano stanje spermatozoida, zatim pokretljivost i treća stavka jeste morfološki odnosno oblici spermatozoida. Ono što je bitno naglasiti prilikom izvođenja ovog nalaza, jako bitna osoba, odnosno osoblje koje vrši obradu datog uzorka iz razloga što sam spermiogram nije mašinski test. Nakon dobivenih nalaza pomenutih pretraga, ljekar predlaže vrstu tretmana liječenja neplodnosti. Klinika za vantjelesnu oplodnju New Life. Naši pacijenti postaju roditelji. Vaš osmijeh je mjera našeg uspjeha.